Firma Metal Flex iz Nove Pazove više od dve decenije je jedan od značajnijih proizvođača žrafovske robe u zemlji sa velikim proizvodnim kapacitetom od 15 miliona jedinica proizvoda mesečno. U cilju približavanja kupcima, Metal Flex u petak organizuje drugi mali kućni sajam. Ovim putem bih pozvao sve vaše gledalce da prisustuju našem drugom malom kućnom sajmu koji se održava u dvorištu Metal Flexa petak 20. maj od 10 do 18 časova, a adresa je 4. industrijska broj 15 Nova Pazova. Ono što nas očekuje je veliki broj domaćih i stranih renomiranih brendova. Svi zainteresovani kupci će na licu mesta moći da isprobaju alate i da dobiju stručnu pomoć. Od izlagača će prisustvovati firma Bosch, Makita, Villager, Wirt, Capriolo, Beorol, Klinšpor, Dinara Romanija i mnogi drugi. Kupce u Metal Flexu na drugom malom kućnom sajmu očekuju i niže cene. Ono što očekuje je veliki broj iznenađenja, popusta naravno i poklona. U ovoj firmi od oktobra prošle godine radi servis za Stihl i Viking proizvode. 15. oktobra prošle godine u sklopu prodavnice Stihl u našoj firmi je otvoren Stihlov servis, gdje sam ja također serviser. Radno vrijeme servisa je od 8 do 16 časova radnim danima i subotom od 7 do 16 časova. Pored servisiranja motornih testera i trimera i drugih Stihlovih uređaja, ja također vršim i mašinsko oštrenje lanaca za sve vrste motornih testera i električnih motornih testera. U asortimanu prodavnica Stihl je široka lepeza proizvoda uz posebne popuste. Trenutno je prolećna akcija Stihlova gdje možete kupiti dosta uređaja koji su na akciji uz dodatni popust i uz dodatne poklone. Konkretno Stihl nudi dosta uređaja kao što su motorne testere, trimeri, rezači visokih grana, duvači, bušači i mnoge druge uređaje. Stihl je u sklopu sa Vikingom, sa Viking kompanijom. Viking kompanija nudi dosta uređaja kao što su električne kosilice, motorne kosilice. Uređaji koji su sa nižim cenama su na nekih 10 do 15% popusta, a uređaji koji su skuplji na njih je još veći popust uz dodatne poklone. Garancija na sve Stihl uređaje je 2 godine. A na uređaje koji su na akciji možete čak da dobijete garanciju i 3 godine. I Ilija Stajčić je potvrdio da će na drugom malom kućnom sajmu u petak sve biti u funkciji kupaca kojima će biti pružena maksimalna pomoć u izboru odgovarajućeg uređaja.